Stefanu Vuksanu iz Banja Luke, uhapšenom u akciji Građevinar zbog iznude, Banjalučko okružno javno tužilaštvo predložilo je pritvor, dok je osumnjičeni Dragoljub Grmuša nakon ispitivanja pušten da se brani sa slobode. Njih tereti da su u periodu od 9. do 20. oktobra u Banja Luci u namjeri sticanja protiv pravne imovinske koristi oštećenom sa inicijalima JG uputili ozbiljne prijetnje, te od njega iznudili novac. Inače, u pitanju su stari policijski znanci koji su od muškarca inicijala JG pokušali iznuditi 15.000 konvertibilnih maraka. O prijedlogu pritvora odlučit će Osnovni sud u Banja Luci.